Na dnevnom redu 20. redovne sjednice Skupštine opštine Derventa, koja će biti održana 17. jula sa početkom u 10 časova, odbornici lokalnog parlamenta raspravljaće o 25 tačaka dnevnog reda, odlučeno je na današnjoj sjednici kolegijuma Skupštine opštine Derventa. Evo, danas je bila 18. sjednica kolegija, usvojili smo između ostaloga zapisnik sa prošle sjednice, utvrđen je dan kada ćemo održati sljedeću sjednicu Skupštine, to je 17. juli s početkom u 10 časova. Jedna od važnijih tačaka dnevnog reda će biti prostorni plan opštine Derventa i ta je tačka povučena sa prošle sjednice Skupštine i danas ide, u 17. ide ponovo upuno dopunjena u dnevni red. Na narednoj sjednici lokalnog parlamenta odbornici će razmatrati i predlog odluke o dodjeli opštinskih javnih priznanja kao i nekoliko tačaka koje se odnose na razrješenja i imenovanja direktora i rukovodilaca pojedinih ustanova.